multimedijalni web portal radiobjelopolje.me. Ja sam kapetan Ratko Ćosović iz Direkcije za organizaciju odbrambene pripreme iz Direktorata za ljudske resurse Ministarstva odbrane. Ministarstvo odbrane je već 21. januara raspisalo javni oglas za 50 lica. Znači, javni oglas traje 15 dana, zaključno sa 5. februara 2019. godine svi mladi ljudi mogu da predaju potrebnu dokumentaciju, znači 50 lica. Na dobrovoljnom služenju vojnog roka mogu biti upućeni svi crnogorski građani starosti od 18 do 25 godina, znači da su zdravstveno i psihološki sposobni za ulazak u vojsku Crne Gore, da nijesu osuđivani za krivično djelo za koje se godine po službenoj dužnosti i da znači ne postoje bezbjednosne smetnje za ulazak u službu. Za sada je interesovanje veliko, zadovoljni smo sa brojem pristiglih prijava, znači ovo je već treća tribina koje je Ministarstvo odbrane organizovalo, prije ovoga smo bili u Nikšiću, Ljevljima i sutra završavamo tribinu u Baru. Znači, uslovi su da, znači, da ima crnogorsko državljanstvo, da nije državljan neke druge države, da znači, je zdravstveno i psihološki sposoban za onaj službu, da nije krivično kažnjavan i da ne postoje bezbjednosne smetnje za ulazak u službu. Svi kandidati koji prilože potrebnu dokumentaciju, Ministarstvo odbrane je obavezno da organizuje provjeru, zdravstvenu, psihološku, fizičku provjeru za ulazak u vojsku Crne Gore, kao i bezbjednosnu provjeru i kratak intervju. Obuka će biti organizovana u Danilovgradu, u Centar za obuku, u kasarni Milovan Šaranović. Znači, očekujemo od marta mjeseca da će krenuti sa obukom. Kad sam dobio informaciju o ovome, naravno imam želju još odavno, još iz djetinjstva da postanem vojnik. I baš sad kad mi se pružila već prilika, vidjet ću da... Vjerujem da ste upoznali sa svim uslovima, evo prijavljivanje je do 5. februara, da li ćeš se prijaviti, jesi li spreman za tako nešto? Pa mislim da jesam spreman, volju imam, želju imam, mislim da mogu da se oprobam u tome. Da li je to zaista danas veliki izazov i šta je to možda što te nekako i najviše privlači u cijeloj toj priči? Šta znači biti vojnik, služiti svojoj državi i svojim sugrađanima? Pa mislim da je to velika titula zaštitnika. Kako da objasnim, još čovjek koji ima sve mogućnosti. Čovjek koji čini dobra djela. Zastupa svoju državu. Da, zastupa svoju državu. Brani svoju državu, prava svoje države.